Osnovni motiv za izdavanje ove zbirke je tragedija koja je zadesila 12 beba u Banja Luci, kada je cijela krajina bila koncentracioni logor, blokirana sa svih strana i gdje je žrtvovano 12 života. Autor Rade Radović kaže da je zbirku Pojesla Vuja napisao iz ličnog revolta, jer se o ovoj tragediji malo piše i priča. Ljudi nekako inertno primaju takve strašne stvari. Niko o tome ne priča, niko o tome ne pjeva. Režiseri ne snimaju filmove, muzičari ne prave kompozicije na tu tematiku, a to je tako strašno, to ne smije da se zaborave. Eto, moja želja je da i iniciranje motiviše i druge da to rade. Majka jedne od umrlih beba, Željka Tubić, kaže da knjiga koju je napisao Radović majkama mnogo znači. Pisana riječ ostaje i neće dozvoliti budućim generacijama da bude zaboravljeno nečasno djelo Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih nacija. Nadamo se da će se neko sjetiti filmsku traku, da isto po tom pitanju napravi, da se tako nešto ne zaboravi. Mi majke smo zahvalne. Zahvalne smo i medijima koji to redovno prate, njemu kao čovjeku, humanisti koji je to napisao, uradio i nadamo se da neće nikad se ni zaboraviti. Knjiga ukazuje da su se na istorijskoj raskrsnici našle dvije potpuno suprotstavljene strane. Jedna nevina i dobra u borbi za slobodu svog naroda i druga koja nije htjela da razumije borbu za život i pokoljenja koja su stradala. Odlukom menadžmenta Zavoda za udžbenike i nastavna sredstva 30% od ukupno prikupljenih sredstava od prodaje knjige bit će uplaćeno na žiro račun udruženja 12 beba kako bi se pomoglo udruženju.